Nisu heroji oni koji vode, već su heroji oni koji su vodili. Propadaju pokušaji da ratne pobjegulje, ratni podrumaši nakon rata definitivno, vječno, zauzmu pozicije i status heroja, pravih heroja rata. Nakon godina i godina suđenja u našem svečanom CD-u za 1. mart u javnosti prvi put na televiziji se pojavio legendarni komandant Dragan Vikić. U istom CD-u i kolegica, ratna novinarska heroina Arijana Saračević. Ta Arijana o tom Vikiću je snimila dokumentarni film. Kako će se zvati film Doli Vikić? BKC je sinoć, prepun, ljudi ponosni i na nogama. April 6. sinoć, kao April 6. onomad, 92. godine. Ustao Vikić, ustala Raja. Rođen sam u Sarajevu, 55. 1992. godine, godine kada je za Bosnu i Hercegovinu krenuo pakao, jedan hrabri i odlučni čovjek uživo u programu pozvao je građane na odbranu od agresije. Od tog trenutka sve se promijenilo. Njegovo ime dobija najveće priznanje. On više nije samo komandant Dragan Vikić, već heroj naše zemlje. A svaki heroj nakon tih zlih godina dobije i svoju priču. A ko je najbolje može predstaviti nego žena koja je sve vrijeme bila tu i izvještavala? Arijana Saračević-Helać, autorica je dokumentarnog filma Vikić, koji je sinoć premijerno prikazan u BKC-u. Vikić je heroj grada Sarajeva, heroj Bosne i Hercegovine i on i njegovi momci jednostavno mnogo prije su zaslužili ovaj film. Međutim, posljednjih 7 godina dešavao se taj sramni sudski proces i zaista bila sam strpljiva i čekala da se to završi i evo ga. Da Vikić nikada neće biti zaboravljen dokazuje i veliki broj ljudi koji je prisustvovao premijeri. Njegove kolege, oni najmlađi, ljudi iz političkog i društvenog života naše zemlje, sa užitkom gledali su priču o heroju Vikiću. Ni on sam nije krio oduševljenje. Osjećam se i sretan i prijatno. S tim da sam za njegovo snimanje saznao jedno mjesec dana ranije. Možda je to i dobro. Znam o njemu samo onoliko koliko sam ja učestvovao u njemu, znači ono što sam ja govorio. Arijana je sve vrijeme bila ponosna, a Vikić zahvalan na tome što je neko došao na ideju da se njegov život predstavi kroz film. On je u stvari simbol onoga dok čega smo mi 92. zaista borili se za našu Bosnu i Hercegovinu, za tu našu ideju. I nekako 31 godinu poslije osjećamo taj trenutak i na tu činjenicu sam posebno ponosna da zaista postoje dobri ljudi u ovoj Bosni i Hercegovini i da to dobro na kraju ipak pobjedi. Lijepo je kad se neko drugi sjeti da nešto tako uradi. Znači, ja stvarno iza onog čim sam se bavio i radio nisam doprinio ničim da bi se taj projekat radio. Znači, neko je to pratio, razmišljao i došao na ideju da se to uradi. Dokumentarac Vikić svjedočanstvo je jednog vremena i poruka svim današnjim generacijama. Neka vam komandant Dragan Vikić bude ona prekretnica u životu koja će vas uvijek odvesti na stranu domovine i vječne ljubavi prema njoj, jer heroji su oni koji stanu na stranu zemlje po kojoj ponosno hodaju. Poštovani građani, ja sam Dragan Vikić, komandant specijalne jedinice MUP-a BiH.